veče. Pratite BDC Info sedmicu. Vlada Brčko distrikta nastavila je u srijedu svoj rad održavanjem petog nastavka 27. redovne sjednice, koja ni tada nije okončana. Lokalna vlada primila je k znanju informaciju odjeljenja za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu vezano za protugradnu zaštitu na prostoru distrikta Brčko, koja je za cilj imala prevazilaženje problema u ovoj oblasti. Mi smo u međuvremenu raspisali tenderi za nabavku tih usluga i radova za 2018. i 2019. godinu. Evo, vjerujem, nadam se da će se javiti zainteresovana strana i da će dati svoju ponudu, a to je samo jedna firma na području Bosne i Hercegovine. Protugradna zaštita pokriva period od 15. aprila do 15. oktobra. U 2017. godini nije bio potpisan ugovor iz proceduralnih razloga i te vrste zaštite nije ni bilo u ovoj godini. Nadalje, resorno odjeljenje je pred vladu iznijelo informaciju o stanju u šumarstvu na području distrikta, ponajviše u oblasti zaštite šumskih resursa i njihove obnove. Šumsko-privredna osnova je istekla i trebala bi biti obnovljena. U proteklom periodu nije bilo dovoljno spremnosti od strane vlade prilikom usvajanja budžeta da se obezbijede dodatna sredstva za to. Ja sam rekao gore na sjednici vlade da ćemo mi insistirati da se u budžetu za 2018. godinu obezbijede sredstva za to. Ako to ne uradimo do konca 2019. nećemo biti u mogućnosti uopšte da izdajemo više ni legalni. Znači, ljudi kad podnesu legalan zahtjev, legitiman za sječu šume, koja nećemo moći ni to da radimo, da odobravamo jer nećemo imati više šuma. Šume su ugrožene i zbog sve prisutne nelegalne sječe koja je u distriktu postala pravilo, a ne ulažu se adekvatni napori kako bi ona bila zaustavljena. Nadležni tvrde da se nelegalna sječa mahom vrši od strane ljudi koji su od ovoga napravili porodični biznis i rijetko zato snose neke značajnije sankcije. Sa druge strane, šumski čuvari, onoliko koliko ih sada ima i sa opremom kojom raspolažu, ne mogu odgovoriti potrebama na terenu. Mi imamo trenutno 6 šumara. 3 za privatne, 3 za državne. Imamo jednu poziciju koja nije popunjena još od 2007. godine. Po nama i to je nedovoljno, ali evo, kažem, vidit ćemo, predložili smo i popunjavanje te pozicije ako bude spremnosti i za dodatnim izmjenama organizacijnog plana da pojačamo rad te službe, vidit ćemo kako će to naići. U aktivnosti na sistemskom rješavanju problematike nelegalne sječe šuma moraju, pored zaposlenika pododjeljenja za šumarstvo i vodoprivredu i šumskih čuvara, biti uključeni i šumarski inspektor i policija distrikta. U protivnom, pozitivnih rezultata na terenu ne može biti. Podršku članova vlade dobili su kriterijumi za dodjelu grantova za sufinansiranje projekta Evropske unije i drugih donatora. Šefica resornog odjeljenja je istakla da su budžetom za ovu godinu predviđena ukupna grant sredstva od 50.000 maraka. Odjel raspisati javni poziv i onda će se zainteresirane udruge iz Brčko distrikta koje imaju sjedište u Brčko distriktu i ukoliko se radi o projektima koji će se implementirati na području Brčko distrikta, to sad ovisi u ovom trenutku od naših udruga koliko su aplicirali na projekte Evropske unije i drugih donatora i ova naša sredstva su predviđena za sufinanciranje, odnosno za ta nedostajuća sredstva koja su potrebna. Maksimalan iznos je 15.000 maraka koje se mogu dobiti po projektu. Članovi vlade Brčko distrikta dali su podršku i kriterijima za dodjelu novčanih nagrada za studente generacije prvog ciklusa studija sa područja Brčko distrikta, a za te namjene je izdvojeno 5.000 maraka. Također je usvojena odluka o dodjeli sredstava za učenike generacija osnovnih i srednjih škola. Za osnovne škole predviđeno je 3.600 maraka, odnosno na 12 osnovnih škola, to kada se podijeli svaki učenik generacije, svake pojedine škole dobit će nekih 300 konvertibilnih maraka, a za srednje škole predviđeno je 2.000 konvertibilnih maraka, što se opet dijeli na broj škola. Vlada Brčko distrikta usvojila je odluku i o dodjeli stipendije apsolventima školske 2017-2018. godine. One će biti isplaćivane tokom 6 mjeseci po 200 maraka ukoliko student ranije ne završi studij. 16. Međunarodni sajam privrede održan je u Brčkom. Na preko 2000 kvadratnih metara izložbenog prostora okupio je oko 100 izlagača iz zemlje i inostranstva. Organizator sajma je Privredna komora Brčko distrikta. Unatoč brojnim poteškoćama, mahom zbog nedostatka stalnog sajamskog prostora, organizatori su uspjeli privući brojne izlagače, a nadaju se da će i ovaj sajam polučiti određenim poslovnim inicijativama. To je cilj sajma, da se na neki način stvore određeni uvjeti da ljudi mogu da vide, da pogledaju i da ostvare kontakte sa samim izlagačima,
Nadamo se da će postojati sigurno dobrih poslovnih ugovora, dobrih poslovnih sporazuma, a to ćemo evo ocijeniti ipak na kraju sajma. Generalni pokrovitelj sajma je Vlada Brčkog distrikta koja u sajmu prepoznaje određene potencijale kada je u pitanju privredni rast ove lokalne zajednice. Nije to sajam nekog evropskog nivoa, da budemo iskreni. To je ono što Brčko i Bosna i Hercegovina u stvari imaju kada je u pitanju ponuda same privrede. Međutim, jako je dobro da se o privredi priča, jako je dobro da se održavaju ovakve manifestacije. Mi smo nedavno imali u Brčkom i Međunarodni biznis forum, koji je također bio jedna dobra priča, i nadam se da ćemo kroz te aktivnosti ukupnu sliku privrede na području distrikta Brčko podignuti na veći nivo. Podrška sajmu stigla je i iz Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, te privrednika koji također u sajmu vide priliku za poslovnim saradnjama te promociju lokalne privrede, iako ona trenutno i nije na zelenoj grani i godinama nazaduje. Brčko distrikt pomilovala sreća da je to nastao distrikt, i mi smo trebali to da upotrebimo, da napravimo jednu sredinu kvalitetnu, jednu sredinu Bogom datu, da dovedemo ostale poslodavce. Ali ako sam ja morao izmjestiti odavde, onda je svima jasno. Znači, mada ja neću ni opet da kažem da ne treba ulagati u Brčkom, opet je bolje nego u drugim entitetima ili možda u drugim mjestima, ali smo propustili najveću priliku. Mislim da je danas stvarno lijepo, ima dosta i naroda, dosta izlagača, čini se da je to iz godine u godinu bolje, ali da može bolje, to sigurno da može. Po meni bi bilo jako dobro kad bi to postojalo javno preduzeće, sajam. Ovo možda mogao biti stalni prostor u kom bi se to moglo da organizuje, radi, a onda bi imali vjerovatno u toku godine mnogo više tih sajamskih priredbi, a ne samo ovu jednu. Ovo je prilika sigurno neko novi koji dođe ovdje da se počnu obavljati novi razgovori i nove potencijalne, znači, da kažemo, poslovni potezi koji mogu da daju doprinosa daljem razvoju, da li to bilo po pitanju proizvoda koji jesu prisutni tu, ili po pitanju nus proizvoda kao proteinske sačme koje postaju interesantne kad je u pitanju proizvodnja hrane u Bosni i Hercegovini za životinje. 16. Međunarodni sajam privrede u Brčkom trajat će do subote 18. novembra. 10. jubilarni skup logističara Login održan je u Brčkom. Organizovan je pod pokroviteljstvom Vlade Brčkog distrikta i u saradnji sa Lukom Brčko. Skup logističara je izvesna prilika da se prisutnima predstave privredni potencijali Brčkog distrikta kroz prizmu djelovanja logističara. Ovo je podsticaj razvoju privrede ne samo u Brčkom distriktu, nego u širem regionu. Sam način ili sama brojka da je danas 10. skup ove vrste govori da on opravdao svoje postojanje, postao tradicionalan i da je veliki podsticaj ovog skupa za privredu Brčkog distrikta i Bosne i Hercegovine. Uvodno predavanje na ovom skupu bilo je vezano uz perspektive logistike Brčkog distrikta u transportnoj zajednici Jugoistočne Europe. Kako se moglo čuti, neophodno je unapređenje određenih privrednih resursa sa stanovišta logistike. Tu se prvenstveno misli na elektrifikaciju pruge koja ide od Tuzle prema Vinkovcima, koje je ranije bilo jedan od glavnih čvorova za protok roba željeznicom. Vrlo je bitno da uđemo u priču da se taj dio elektrificira i da imamo jednu konkretnu željezničku prugu gdje ćemo moći pojeftiniti transport željeznicom. Također je jako bitno da u narednom periodu izvršna i zakonodavna vlast u Brčkom distriktu razmišlja o izgradnji modernog putnog pravca, da se spojimo na autoput Beograd-Zagreb i da se izradi moderan granični prijelaz sa modernim carinskim terminalom koji bi doprinio tome da naše robe brže i efikasnije idu prema Europi. Skup logističara biće završen sutra svečanim potpisivanjem pisma namjere između Luke Brčko, Jadranskih luka, željezničkih operatera i brodara o uspostavi kontejnerskog terminala Brčko. U zaseoku Tufekčići, koji pripada mjesnoj zajednici Vitanovići, ali je geografski na granici sa Ulovićem, upriličeno je svečano otvaranje novoizgrađenog puta. Otvaranju puta, koji će svakako osigurati kvalitetnije uslove života stanovnika ovog naselja, su između ostalog prisustvovali i predstavnici zakonodavne i izvršne vlasti. Izrazili su opredjeljenje da ovakvih projekata bude što više u distriktu Brčko.
Danas svjedočimo jednom događaju koji osigurava ljudima kvalitetu života ovdje na prostoru Brčkog distrikta. Naša je zadaća i političko opredjeljenje da svakom čovjeku koji živi na prostoru Brčkog distrikta osiguramo adekvatnu infrastrukturu kako bi mogao imati dobru povezanost ne samo u Brčkom distriktu nego i dalje. Domić je ovom prilikom prokomentarisao kako se treba raditi na tome da Brčko u svim oblastima napreduje, kako bi se stvorilo povoljnije okruženje i uslovi za život, a ljudi ne bi dolazili u situaciju da moraju napuštati grad i zemlju u potrazi za boljim životnim uslovima. Složio se i potpredsjednik Skupštine sa ovim stavom, ali istakao da se na tome i itekako radi. Svjedočimo danas jednom događaju, jednom lijepom, dragom događaju da smo i ovaj put asfaltirali, što znači da Hrvatska demokratska zajednica Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine vodi računa o cijelom prostoru Brčkog distrikta gdje žive Hrvati i pokušava da osigura što je moguće kvalitetniji i sigurniji život naših sumještana, odnosno naših mještana. I evo također svjedočimo, često puta se pominju ti zastupnički amandmani koji se koriste kao grantovi, evo to je jedan od tih amandmana i vidite sami da je to kapitalni dio u koji smo uložili novac, a to nije tamo negdje došlo u maglu kako to neko želi drugi da prikaže. Filipović je za kraj dodao da je ovo dokaz kvalitetnog ulaganja budžetskih sredstava. Naime, ova dionica duga 300 metara koštala je distrikt 27.000 maraka, a ona bez sumnje najviše znači mještanima. Nakon možda 70-80 godina, evo dočekali smo nakon i taj asfalt. Taj asfalt nam puno znači, je lijepo hodati, ali lijepo je da i naša djeca znači, prošetaju, da li se voze biciklima ili rajkama, pa da i mi malo prođemo ovim asfaltom, ljepše je puno i za selo i za ovaj dio. Najgore je bez asfalta bilo u zimskim uslovima, kažu mještani. Oni su zahvalni na ovom putu koji će im u mnogome olakšati život, transport i funkcionisanje u njihovom naselju. U Brčkom je upriličena promocija publikacije Mediji u najboljem interesu djeteta, pregled znanja i iskustva za kreatore medijskih sadržaja te online platforme koja je nastala kao dodatni rezultat. Publikacija je zbornik radova 20 bosansko-hercegovačkih autora koji se kroz akademski rad ili praktično bave zaštitom interesa djeteta u medijima. Najbolji interes djeteta je vrlo komplikovano pitanje i mora se odrediti svaki put u svakom pojedinačnom slučaju. Jedan od načina da razmislimo na pravi način o tome jeste da se postavimo u situaciju šta ako je to naše dijete ili šta ako je to dijete nekoga ko nam je drag ili nekoga do koga nam je stalo. Ponekad se djeca koja se suoče sa medijima, djeca koja dolaze u kontakt sa medijima na različite načine, su u vrlo ranjivoj situaciji i ponekad se novinari koji žele da budu ekskluzivni ili koji žele da ponude više informacija dođu u poziciju da naruše najbolji interes djeteta. Čak i najbolja namjera da se zaštite prava djeteta ili da se ona promovišu nije garancija da će to biti najbolji interes djeteta. Preveliko eksponiranje, pa čak i u pozitivnim situacijama, nije dobro. Kada su u pitanju djeca sa poteškoćama u razvoju, naglašeno je da nije bitno samo izvijestiti, nego povesti računa da krajnji interes bude dostojanstven prikaz. Djeca sa poteškoćama u razvoju nije samo tema kada se radi o inkluziji u obrazovanju. Dakle, ono je tema svih dešavanja koja se tiču sve djece. Da li su to van nastavne aktivnosti, da li su to sportske aktivnosti, da li su to neki kulturni sadržaji i ono najbitnije je zapravo moramo pitati djete sa poteškoćama u razvoju šta ono misli o temi koja ga se tiče. Dakle, ne može biti objekat posmatranja, ne može biti stavljeno u epicentar vijesti o dobročinstvu, nego mora biti aktivni učesnik svojih prava, nosilac prava i nosilac obaveza. Publikacija ima za cilj pokazati da novinarstvo još uvijek može biti u funkciji ljudskog razvoja, djelatnost koja vodi računa ne samo o interesu javnosti, nego i o interesu onih koji su na marginama. A stručnjaci kažu da djeca danas jesu na marginama. Najbolji interes djeteta je čak i ispred općeg nekog interesa. Znači, kad se izvještava o djeci, uvijek se treba staviti u tu poziciju da je to moglo biti vaše dijete, da li je sve za javnost, nekad kažu snaga štampe nije samo u onome što objavljuje, nego i u onome što ne objavi. Dakle, procijeniti situaciju, procijeniti zaista potrebe djece i tek onda praviti priču. Interes djeteta treba da bude ispred interesa dobre priče. Sadržaj koji su kreirani i postavljeni na internet tamo ostaju trajno.
teško je odrediti kako će dijete za nekoliko godina reagovati na ono što je vezano za njega. Zato uvijek treba dobro izvagati prije nego se nešto pusti u javnost. Svjetski dan dijabetesa obilježava se svake godine 14. novembra. I u Brčkom je u organizaciji Udruženja dijabetičara tim povodom organizovana cjelodnevna aktivnost. Od ranih jutarnjih sati članovi udruženja su na Trgu mladih građanima nudili uslugu besplatnog mjerenja šećera u krvi. Ova aktivnost organizuje se već 14 godina za redom s ciljem obilježavanja ovog datuma. Bit jeste da se o ovoj bolesti priča, zato što svakog dana u dan sve veći broj oboljelih. To je bolest koju svako od nas nekada može da dobije. Osoba bolest sa kojom se normalno može živjeti, može se normalno funkcionisati, koja vam ne ometa ni o čemu, jednostavno su građani tu da su uključeni. Svako neko u svojoj blizini, u komšiluku, rodbini, uvijek neko ima svog oboljelog. Jednostavno da mu daju podršku na ovaj dan. Kada se govori o dijabetesu, uvijek se postavlja i pitanje faktora rizika i šta zapravo dovodi do ove bolesti. Faktor rizika kada je tip 1, pogotovo u pitanju, nekih nema. To je jednostavno samo kako dijabetes je autoimuna bolest. Jednostavno kako je vaš organizam sposoban da se odbrani do nekog trenutka. Može, najobičnija infekcija može da izazove dijabetes, na to ne možete. Kada je već tip 2 u pitanju, danas je toliko priča o toj gojaznosti koja je broj 1 preduslov za dobijanje dijabetesa, mada to opet zavisi od različitog organizma, kako će se opet neći, ne mora znači tako osoba gojazna da će baš imati dijabetes. Ipak bolje spriječiti nego liječiti, te se istog razloga i u ovom slučaju uvijek potencira na zdravom načinu života. Apsolutno treba da koliko god znači nam život bio težak ili treba da povedemo, da što više povećamo tu svoju fizičku aktivnost, najviše radi sebe, u tu svoju neku ishranu više uključiti voća i povrća. A pokušati što manje te ugljene hidrate koji su na našem području baš jako zastupljeni, pite i tijesta, da pokušate što manje smanji. Taj stres koji o svemu svi pričaju, koji je prisutan u našem životu, pokušati dosta smanjiti da bi dalje mogli sebi uljepšati ostatak svog života. Ovogodišnje obilježavanje Svjetskog dana dijabetesa posvećeno je ženama jer istraživanja pokazuju da 1 od 10 žena živi sa dijabetesom. Iz udruženja istog razloga poručuju da treba djelovati danas da se promijeni sutra. U udruženje građana Distrofičari Brčko je osnovano sa ciljem da pomogne oboljelim od distrofije mišića te srodnih mišićnih i neuromišićnih oboljenja i da oboljele uključi u društvo kao ravnopravne članove. Oni su održali radni sastanak sa udruženjem distrofičara regije Banja Luka. Radni sastanak ovakvog karaktera i aktivnosti sličnog tipa pomažu oboljelim od distrofije da se lakše nose sa svojim problemom, ali da sebi i onima koji se tek susreću s tom bolešću dokažu da nisu sami u tome. Udruženje je osnovalo da bi okupilo oboljele od mišićne distrofije, da bi čak okupilo i mlađe koje tek oboljevaju, da bi u smislu pružanja financijske pomoći, ortopedskih pomagala, humanitarne pomoći, banjskog klimatskog liječenja, jer distrofija je neuromišićno oboljenje, distrofija je u stvari zajednički naziv za grupu tih neuromišićnih oboljenja. Za distrofiju nema još uvijek lijeka, uzrok se ne zna. Najbolja terapija je fizikalna koja se upotpunjuje ishranom bogatom vitaminima. Udruženje u Brčkom postoji 10 godina, broji oko 30 članova i na sreću nema velik broj teško pokretnih među njima. Mi jako teško dolazimo do te fizikalne, dođemo stvari, fond nam je odobrio 15 dana godišnje, putem projekta smo prošle godine dobili po 15 dana pa smo članove poslali. Ja mi se zahvaljujem, to je jako, jako dobro i puno nama znači. Ipak distrofičarima bi bilo potrebno minimalno 2 puta godišnje da idu na banjsko liječenje i fizikalne terapije, budući da mišići, ukoliko se ne tretiraju, brzo slabe, a bolest sve više napreduje. Radimo koliko možemo, nemamo neke velike mogućnosti, ali to što imamo koristimo maksimum. Imamo jedan tretman, znači to je 15 dana godišnje, ali bi trebalo makar 2 puta. Jer kod nas su specifične stvari što su nam mišići već odumiru i ako sad to ne zaustavimo na ovaj način, onda sve ide i teže, teže. Najveća korist od ovakvih sastanaka je razmjena iskustava, međusobna podrška i zajednička borba ljudi koji s ovom bolešću žive.
Mi smo i prošle godine formirali jednu uniju distrofičara BiH, gdje bi trebali svi da se učlanimo, da pokušamo da radimo na tome dijelu izjednačavanje prava za sve naše članove. Formirano je čak i jedno tijelo svih invalida na nivou BiH, to je još u nekoj fazi registracije, pa se čeka rješenje od suda i taj dio, ali užurbano se radi, ali je zaista ono stanje na terenu haotično kad uzmemo znači naše članove i taj dio što se tiče tih prava. Zajedničkim snagama će nastaviti da se bore za svoja prava i usporavanje napredovanja ove bolesti, za koju još uvijek lijeka nažalost nema. Naime, ovo je bolest koja ima više vrsta, lakših i težih oblika, a najčešće vodi do nepokretnosti i upotrebe invalidskih kolica. Gluma i pojavljivanje na sceni od najdavnijih vremena zabavljaju ljude. Od prvog izvedenog komada prošli su vijekovi, ali i danas ljudi rado posjećuju pozorište. Brčko godinama unazad u novembru postane jezgro oko koga se okupljaju ljubitelji pozorišne umjetnosti i aktuelni velikani domaće glumišta. Tako je bilo i sinoć na drugi dan manifestacije Pozorišni susreti, gdje je igrana predstava Čuvari tvog poštenja gradskog pozorišta iz Podgorice. Brčaci su imali priliku da u svom gradu ugoste i poznatog glumca Izudina Bajrovića. Susret sa njim upriličen je sinoć prije predstave, a Bajrović je govorio o pozorištu, ali i posebno o tome šta ono za njega predstavlja. Ovaj festival je festival pozorišta. Pozorište je mjesto gdje sam ja počeo i od kog neću odustati dok budem mogao da stojim i da hodam i da pamtim, jeli, koliko toliko. Tako da to pozorište nekako, ta scena, ne mislim na jednu određenu scena je sve gdje smo igrali, je ono što jeste ta neka moja, taj neki moj životni put, pa onda ispada od principa kao da se nisam ni mrdnuo s mjesta kao što i nisam. Inače, Bajrović je učestvovao na prvim obnovljenim susretima u Brčkom. To nisam znao, znao sam da sam učestvovao na prvom obnovljenom posljeratnom, ali nisam, eto, nekako mi je izašlo iz glave da je to bila prva predstava, znači učestvovao sam na toj prvoj obnovljenoj, jeli, ovoj prilici koja se u Brčkom dešava i koja je divna, zaista to je jedan festival sa tradicijom, evo koliko sam pročitao, evo 34. ili tako, jedan od rijetkih festivala uopšte na ovim prostorima koji je doživio tu starost. Profesor Srđan Vukadinović kao učesnik u susretu, veliki znalac pozorišta i ove umjetnosti, imao je samo riječi hvale za Bajrovića, ali i susrete. Zaista glumačka energija Izudina Bajrovića, scenska glumačka energija je nešto što plijeni. Plijeni svaki put kada ga gledamo, ona mi izgleda drugačiji, on toliko ulazi u lik da jednostavno ne možemo prepoznati da li se radi o istom glumcu ili ne. To zapravo znači da sa svakom svojom ulogom Izudin Bajrović nadograđuje sebe, ali i predstava nadograđuje njega. Saživljavanje sa likom i višedecenijsko trajanje Bajrovića kao i njegovu energiju Vukadinović je okarakterisao kao istinski kvalitet i veliko umijeće. Upravo je to nešto što Izudina Bajrovića čini osobenim, što ga čini specifičnim i što zapravo njemu obezbeđuje jedno značajno mjesto u galeriji likova i bosansko-hercegovačkog i regionalnog južnoslovenskog glumišta. Interakcije sa publikom u Brčkom, kažu glumci, nije nedostajalo. Mi ovu predstavu igramo dosta. To je nova predstava našeg pozorišta i tačno znamo, čini mi se nekako smo, uspijemo do sada ispratimo koja su to mjesta gdje će publika da odreaguje. Osvojili smo nagradu Banja Luci, tamo smo uzeli Grand Prix isto za najbolju predstavu na festivalu u Čortanovcima, Novi Tvrđava festival, onda smo u Crnoj Gori na festivalu Purgatori isto u takmičarskom ovom. U takmičarskoj selekciji isto smo osvojili nagradu za najbolju predstavu. Ovu višestruko nagrađivanu predstavu publika voli i rado joj se vraća, dodao je Ćatović za kraj. Specifična je predstava zbog toga što ova predstava nije imala svoj tekst, nije rađena po tekstu, nego je rađena, znači počelo od toga, od himne, od stiha himne Čuvari smo tvog poštenja i počeli smo tako s roditeljem da radimo, zadajući na tako neke okolnosti i zadatke i mi smo iz tih okolnosti i tih situacija radili svoje glumačke zadatke. Dok smo taj proces rada radili, poenta je bila što, kažem vam to, imali smo svoje replike, svoje tekstove i onda je svako iz svojega lika i svako iz svojega raspoloženja i svako iz svojih okolnosti to radio i onda je se to nekako samo uvezalo.
70 minuta užitka za publiku predstavom Čuvari tvog poštenja Brčacima je priredio autor i ujedno reditelj Boris Liješević, a gledaoci su njega i glumačku ekipu pozdravili i nagradili velikim aplauzom i neskrivenim oduševljenjem. Toliko u ovoj infosedmici. Hvala na pažnji i do gledanja.